19. junskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, bit će pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar u većem delu zemlje slab, promenljiv, samo u Vojvodini slab i umeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 15 stepeni do 22 stepena, najviša dnevna od 35 do 38 stepeni. I narednih dana pretežno sunčano i veoma toplo. Najtoplije će biti od četvrtka do subote, kada se na jugu i istoku zemlje očekuje temperatura i od 40 stepeni.